Ujutru promjenjivo oblačno uz sunčane intervale, prolazna kiša je moguća u brdsko-planinskim krajevima i na jugozapadu. Tokom dana prijatno toplo i sunčano uz dnevni razvoj oblaka koji mogu dovesti do prolazne kiše ili pljuska. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 23 do 27 stepeni, dok će sutra biti od 24 do 28 stepeni. U petak pretežno sunčano i toplije uz dnevni razvoj oblačnosti iz koje je ponegdje moguća prolazna slaba kiša. Najviša dnevna temperatura bit će od 27 do 31 stepen. U subotu pretežno sunčano i vrlo toplo uz umjerenu oblačnost koja će se preko dana širiti od zapada preko sjevera ka istoku. Najviša dnevna temperatura bit će od 29 do 34 stepena. U nedjelju pretežno sunčano i vrlo toplo uz dnevni razvoj oblačnosti iz koje je ponegdje moguća prolazna kiša ili pljusak. Najviša dnevna temperatura bit će od 31 do 35 stepeni.